Ekipe Novosadske ciklonizacije u okviru ovogodišnje sistematske zaštite zdravlja građana od komaraca, koja je započeta u aprilu mesecu, trenutno sprovode tretmane protiv rečnih, odnosno ruralnih komaraca. Prethodnih dana imali smo porast vodostaja Dunava, odnosno svih reka u Vojvodini. Imamo povećanje temperature vazduha i sve to su neki uslovi idealni da se aktiviraju izvorište komaraca, tih rečnih komaraca. Iz tog razloga mi već duže od nedelju dana radimo larvicidne tretmane na tim izlivima kako bi redukovala njihovu brojnost u fazi larvi. U ovom momentu aktuelni su i tretmani protiv urbanih, odnosno kućnih komaraca. Paralelno sa ovom akcijom rade se tretmani i protiv azijskog tigrastog komarca. Podsjetit ću da smo mi prvi put ga zvanično detektovali na teritoriji grada 2018. godine. Na potezu od oko Partizanske ulice i prema železničkoj stanici. Prethodnih godina on se proširio negde i na staru detelinaru novu prema novom naselju, tako da sva ta izvorišta se prate i rade se redovno i tretmani larvicidni i tretmani protiv odraslih voda. U toku sledeće nedelje u planu su tretmani sa zemlje i iz vazduha u zaštitnim pojasevima uz reku u Novom Sadu, ali i u Sremskim Karlovcima i u Beočinu.